Ruski mediji prenose da je tokom noći uzbuna za vazdušnu opasnost bila proglašena na celoj teritoriji Ukrajine. Rano jutros širom Ukrajine oglasile su se sirene na vazdušni napad, a u više gradova u međusobno udaljenim regionima, između ostalog i u Kijevu, zabeleženi su i napadi projektilima u kojima je do sad poginulo najmanje 5 osoba, između ostalih i trogodišnje dete. Kako prenosi BBC, u Dnjepru su poginuli žena i trogodišnje dete. Slike na društvenim mrežama iz grada Umana pokazuju tešku oštećenu devetospratnicu nakon što je pogođena. Načelnik vojne uprave u tom području, Ihor Taburec, izvestio je da su pritom 3 osobe nastradale, a 8 ih je ranjeno. Novinska agencija Interfax Ukrajina, pozivajući se na lokalne izvore, objavila je da su eksplozije posle ponoći prijavljene i u Kremenčuku i Poltavi u središnjoj Ukrajini, u Nikolajevu na jugu, kao i u Kijevu i regiji koja okružuje glavni grad. U Kijevu je sistem protivvazdušne odbrane oborio 11 projektila i 2 drona, kažu zvaničnici. Šef vojne uprave Kijeva rekao je da je ovo prvi ruski raketni napad na glavni grad nakon 51 dan. Ruski mediji prenose da je tokom noći uzbuna za vazdušnu opasnost bila proglašena na celoj teritoriji Ukrajine i to nešto posle 4 sata ujutru, saopštilo je Ukrajinsko ministarstvo za digitalnu transformaciju. Prethodno je tokom noći vazdušna opasnost bila proglašena u Černjigovskoj, Sumskoj, Poltavskoj, Harkovskoj, Kirovogradskoj, Dnjepropetrovskoj, Nikolajevskoj i Odeskoj oblasti, da bi se potom sirene aktivirale i u Kijevu i Kijevskoj oblasti, zatim u Čerkavskoj, Žitomirskoj i Vinjitskoj. Oglasile su se i kijevske vlasti koje su saopštile da je u obolonskom regionu Kijeva došlo do oštećenja na elektromreži nakon eksplozija koje su se dogodile tokom noći.